Odgovorna je jedna osoba. To ne bih rekao u svakom slučaju kategorički, ali iskustvo zadnjih nekoliko godina govori da je odgovorna jedna osoba. To netko zove one man band. Dakle, ono, one man band in rhythm section. A netko to zove autokracija. Autokracija nije diktatura, nije tiranija, ona se može pretvoriti u tiraniju, a organizacija koja je na vlasti, to mora objasniti biračima. Tako je bilo moje vrijeme, tako će biti sad. Možda ljudi to vole.